Načelnik odseka za izviđanje. Izviđačka četa je namenjena za prikupljanje i obradu podataka o stanju, rasporedu i verovatnim namerama neprijatelja u zoni obaveštenog interesovanja. Izviđačke čete druge brigade kopnene vojske komanduje potpukovnik Goran Roganović, komandant 22. pešadijskog bataljona. Pripadnici čete su naoružani puškama M21 5,56 mm sa optičkim nišanima domaće proizvodnje. Od optoelektronskih sistema za izviđanje nose dnevno-noćne multifunkcijske laserske daljinomere Moskito u crnim torbicama na leđima. Za noćno kretanje i izviđanje opremljeni su noćnim naočarima DS-12 sa pojačivačima slike treće generacije. Desetim podešalonom koji se činjavaju pripadnici druge brigade kopnene vojske komanduje major Vladimir Božović, zamenik komandanta 21. pešadijskog bataljona. Bataljon je namenjen za izvođenje pešadijskih, protiv pešadijskih i protiv oklopnih dejstava. Nastupa pod ešelon izviđačke čete 3. brigade kopnene vojske, kojim komanduje major Lazar Kala, zamenik i komandanta 31. pešadijskog bataljona. Pripadnici podešelona su opremljeni savremenim telekomunikacijnim sredstvima kojima se u realnom vremenu vrši prenos informacija između elemenata borbenog rasporeda. Komandant podešelona koji čine pripadnici izviđačke čete 4. brigade kopnene vojske je major Bojan Stojmenović. U cilju unapređenja sposobnosti za prikupljanje podataka u lošim vremenskim uslovima i noću, opremljeni su savremenim optoelektronskim sredstvima. Podešelon je sastavljen od pripadnika 4. brigade kopnene vojske. Podešelonom komanduje major Aleksandar Pešić, načelnik grupe za operativne poslove i obuku u komandi 41. pešadijskog bataljona. Vojnici na sebi nose zaštitne prsluke MD-12 koji obezbeđuju nivo zaštite 3+. Vojne policije su specijalno opremljeni i obučeni za izvršavanje vojno-policijskih zadataka. Pod ešelonom 3. bataljona vojne policije komanduje major Čedomir Istić, načelnik grupe za logistiku u komandi bataljona. Ešelona 5. bataljona vojne policije nalazi se potpukovnik Vladimir Petrić, komandant bataljona. Bataljon je namenjen za realizaciju vojno-policijskih poslova, suzbijanje kriminaliteta, kontroli i održavanje vojnog reda i discipline, obezbeđenje najznačajnijih vojnih objekata i lica, regulisanje kontrolu vojnog putnog saobraćaja i protivterorističku zaštitu u zoni teritorijalne nadležnosti.
Pripadnici vojne policije su opremljeni novom taktičkom uniformom koja je razvijena po njihovim posebnim zahtjevima. Nastupa pod ešelon 72. izviđačko-diverzantskog bataljona specijalne brigade kojim komanduje potpukovnik Dragan Kušet, komandant bataljona. Pripadnici bataljona su naoružani automatskim puškama SCAR koja je jedna od najboljih i najrasprostranjenijih pušaka za savremene specijalne jedinice na kojima se nalaze najsavremeniji optički i refleksni nišani kao i puškom mitraljezima Minimi. U okviru projekta 1500 specijalne vojno-policijske jedinice su opremljene novim kompletima zaštite balističke opreme proizvođača Jumko Vranje, koji se sastoji od ukupno 43 elemenata savremenog dizajna koji omogućava bolju pokretljivost vojnika i nivo zaštite 4. Pod ešalonom bataljona za protiteroristička dejstva komanduje potpukovnik Miodrag Tepša, komandant bataljona. Pod ešalon je naoružana puška Maskar i pištoljima Glock 17 i puškom mitraljezima Minimi. Nalet vazduhoplovnog ešalona počinje naletom grupe helikoptera koju sačinjavaju helikopter Gama iz Vojske Srbije i dva helikoptera Mi-35M iz sastava vazduhoplovnih snaga Ruske Federacije. Vođa grupe je major Dobrosav Drndarević, komandant 714. protivoklopne helikopterske eskadrile. Helikopter Mi-35, helikopterom Mi-35 upravljaju posade iz Ruske Federacije. Helikopter Mi-35 je jedan od najboljih borbenih helikoptera današnjice sa odličnom brzinom, manevarskim sposobnostima, oklopnom i aktivnom zaštitom, sistemom za upravljanje vatrom koji omogućava dnevno i noćno gađanje pokretnim topovima 23 mm. Postupak opremanja Vojske Srbije ovim helikopterima je u toku. Na čelu pod ešelona 63. padobranskog bataljona specijalne brigade nalazi se potpukovnik Boban Georgijev, komandant bataljona. Pripadnici bataljona opremljeni su savremenim optoelektronskim sredstvima Moskito i DVS-12, naoružani su puškama SCAR i pištoljima Glock. Ešelonom 63. padobranskog bataljona komanduje potpukovnik Vladimir Stojanović, zamjenik komandanta bataljona. Pripadnici bataljona naoružani su automatskim puškama Heckler i Koch G36. Nose novo dizajnirani šlem iz kompleta zaštite opreme T-18. Pod ešelonom komandnog bataljona specijalne brigade komanduje potpukovnik Goran Vidaković, komandant bataljona. Osnovna namena bataljona je podrška komande brigade u realizaciji zadataka i organizacija telekomunikacijno-informatičkog obezbeđenja. Ljudstvo je naoruženo automatima Heckler i Koch SD-3 sa prigušivačem i puškama Heckler i Koch 416. Nastupa pod ešelom garde koji sačinjavaju pripadnici gardijskog bataljona i 25. bataljona vojne policije. Pod ešelonom komanduje potpukovnik Marko Milaković, komandant bataljona vojne policije. Bataljon obezbeđuje i štiti objekte strategijskog i operativnog komandovanja, vrši protiterorističku i protivdiverzijsku zaštitu objekata i eskort obezbeđenje stranih vojnih delegacija.
Odešao lovom žandarmerije. Komanduje pomoćnik komandanta odreda žandarmerije u Kraljevu, major policije Vladan Stovrlić. Policijski službenici žandarmerije naoružani su poluautomatskim pištoljima u kalibru 9 mm i automatskim puškama domaće proizvodnje M05E3 kalibra 7,62x39 mm. Oružje koje obezbeđuje dobro poznatu pouzdanost u kombinaciji sa modernim taktičko-tehničkim karakteristikama. Opremljeni su najsavremenijom opremom za osmatranje i gađanje u uslovima smanjene vidljivosti i zaštitnom opremom nivoa zaštite 3A. Pod ešelonom policijske brigade komanduje potpukovnik policije Saša Pejaković, zamenik komandanta bataljona. Policijska brigada, kao posebna jedinica policijske uprave za grad Beograd, redovno obavlja poslove obezbeđenja visokorizičnih događaja. Angažuje se u slučajima narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, na poslovima preventivnog protivterorističkog delovanja, u slučajima elementarnih nepogoda i drugim vanrednim događajima, a također vrši operativno-tehničke i poslove protivdiverzione zaštite. Pod ešelonom specijalne antiterorističke jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova komanduje pomoćnik komandanta major policije Goran Stojanović. Specijalna antiteroristička jedinica izvršava najsloženije bezbednosne zadatke visokog rizika u suprotstavljanju terorizmu, rešavanju talačkih situacija, kao i druge poslove i zadatke koji zbog stepena rizika ne mogu izvršiti druge jedinice. Za potrebe izvršavanja zadataka opremljena je najsavremenijim naoružanjem i opremom kao i balističkom zaštitnom opremom. Danas su naoružani poluautomatskim pištoljem Glock 17 kalibra 9x19 mm i automatskom puškom Sig Sauer 516 kalibra 5,56x45 mm sa taktičkim nišanom Aimpoint Comp N4. Nastupa pod ešelom interventne jedinice policije. Pod ešelonom komanduje komandant 3. odreda interventne jedinice policije, načelnik policijske uprave Leskovac, pukovnik policije Tomislav Ilić. Interventne jedinice policije namenjene su za izvršavanje složenijih policijskih poslova, prevashodno obezbeđenja javnih skupova povećanog rizika na kojima može doći do narušavanja javnog reda i mira u većem obimu. Očekuje se nalet grupe helikoptera Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije koju predvodi helikopter Sikorski 76 u pratnji dva helikoptera Bell 212 i tri helikoptera Gazela. Posadu vodećeg helikoptera čine piloti potpukovnici Goran Ješić i Ljubomir Vejin. Helikopterska jedinica namenjena je za pružanje podrške drugim jedinicama Ministarstva unutrašnjih poslova u njihovim aktivnostima, desantiranje pripadnika specijalnih